Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su krivično delo uništenje, oštećenje, iznošenje u inostranstvo i unošenje u Srbiji zaštićenog prirodnog dobra i pronašli 41-godišnjeg muškarca koji se tereti za ovo krivično delo. Sumnja se da je krajem aprila u večernjim časovima motornom testerom posekao evropsku Tisu staru oko 70 godina, koja se nalazila u centru Stare Pazove pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika prirode. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić imao je čast da prvi govori na današnjem samitu Evropska unija Zapadni Balkan koji se održava iza zatvorenih vrata u Nacionalnoj palati u Sofiji. Aleksandar Vučić je poručio da Srbija nastavlja da sprovodi reforme u procesu evrointegracija, te da će još intenzivnije raditi na sprovođenju reformi koje su neophodne kako bi Srbija što brže otvarala pregovaračka poglavlja. Podsetio je na rezultate ekonomskih reformi koje je Srbija sprovela i zahvalio nemačkoj kancelarki Angeli Merkel na pokretanju inicijative Berlinskog procesa i na svemu što je do sada uradila na stabilizaciji prilika na Zapadnom Balkanu. Također, predsednik je zahvalio visokoj predstavnici Evropske unije Federiki Mogherini i njenom timu na onome što su do sada uradili u dijalogu Beograda i Prištine. Rekao je da očekuje da i u budućnosti imamo saradnju sa Evropskom unijom kada je reč o odnosima Beograda i Prištine. Također je rekao da očekuje da do kraja godine bude položen kamen temeljac za autoput Niš-Priština. Srbiji na samitu Evropske unije Zapadni Balkan data izuzetna čast i predsednik Srbije govorio pre nemačke kancelarke i francuskog predsednika. Inače, Macron se u svom obraćanju dva puta pozvao na predsednika Vučića. Lideri Evropske unije i Zapadnog Balkana u Sofiji razmatraju dalje korake približavanju našeg regiona Uniji. Skupština Srbije završila načelnu raspravu više predloženih zakona, među kojima je predloženi lex specialis o izgradnji stanova za pripadnike snaga bezbednosti. Nakon poslaničkih pitanja počela je rasprava o formiranju Komisije za istragu posledica NATO bombardovanja 1999. godine po zdravlje građana, kao i uticaj na životnu sredinu. Kako se navodi u obrazloženju predloga koje je podnela predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković, Komisija se obrazuje iz redova narodnih poslanika, a zadatak je da sagleda sve činjenice i okolnosti vezane za posledice NATO bombardovanja, kao i uticaja na životnu sredinu sa posebnim osvrtom na posledice koje je ostavila upotreba projektila sa osiromašenim uranijumom. Na prvoj konstitutivnoj sednici komisija je dužna da utvrdi metodologiju rada. Dodaje se da predsednik Narodne skupštine na predlog komisije može da angažuje naučne ili stručne institucije, kao i naučnike i stručnjake radi pomoći u radu komisije. Komisija ima obavezu da informiše Narodnu skupštinu periodično na 6 meseci o svojim aktivnostima i dužna je da prvi preliminarni izveštaj sa predlogom mera podnese parlamentu do kraja 2020. godine. Za sprovođenje ove odluke obezbeđena su sredstva u budžetu Srbije. Danas se navršava 4 godine od najvišeg izmerenog vodostaja reke Save kod Sremske Mitrovice. Te 2014. godine grad je odbranjen od poplave značajnim ulaganjem napora, kako nadležnih, tako i sugrađana i velikog broja ljudi iz drugih gradova. U proleće 2014. godine na Fruškogorskim potocima i na 120 km Save od Jamene do Kupinova počela je odbrana koja će biti zapamćena kao jedna od najvećih na području Vojvodine. Trajala je 55 dana. Najteže je bilo sredinom maja. Danas je tim povodom održan sastanak štaba za vanredne situacije na kom su sumirani događaji i preduzete mere da se preduprede ovakve i slične situacije. Veliku ulogu tada imala su vodoprivredna preduzeća. Građani Rume već uveliko imaju priliku da sami izaberu u šta će se tokom godine ulagati njihov novac. Ostale sremske opštine pripremaju se za uvođenje participativnog budžetiranja. To praktično znači da su građani Sremske Mitrovice i Rume imali priliku da odlučuju na šta će se trošiti njihov novac i time direktno učestvovati u kreiranju budžeta grada, odnosno opštine. Opština Stara Pazova ove godine izdala je prvi građanski vodič, trudeći se da građanima na pristupačan i razumljiv način predstavi planove lokalne samouprave, odnosno odgovori na pitanja kako nastaje budžet, kako se puni opštinska kasa i na šta se troši novac svih građana.
Bez obzira što Stara Pazova do sada nije primjenjivala proces participativnog budžetiranja, opštinsko rukovodstvo je imalo sluha za potrebe građana, pa je tako za ovu godinu definisano 17 prioritetnih programa. Najveći deo sredstava namenjen je za organizaciju saobraćaja i putnu infrastrukturu, stanovanje i predškolsko obrazovanje. Proces participativnog budžetiranja u Staroj Pazovi biće primenjen ove godine, te će članovi lokalne zajednice posredstvom mesnih zajednica odlučivati kako će se potrošiti deo novca iz lokalnog budžeta u narednoj godini, te na ovaj način jače sarađivati s lokalnom vlašću u donošenju odluka koje utiču na njihove živote. U toku je obuka za saradničke timove iz osnovnih srednjih škola pod nazivom Zavisnost od interneta, koju sprovode stručni radnici Staropazovačkog centra za socijalni rad. Obuka se realizuje u okviru projekta Odaberi mudro, odmeri pametno, koji realizuje Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa osnovnim i srednjim školama, predškolskom ustanovom, domom zdravlja, kancelarijom za mlade i centrom za socijalni rad. Oko 120 maturanata iz dve od ukupno tri srednje škole u Staroj Pazovi sutra će na trgu doktora Zorana Đinđića izvesti maturanski ples u okviru manifestacije koja se u Srbiji održava od 2005. godine. U pitanju su učenici gimnazije Branko Radičević i elektrotehničke škole Vuk Karadžić, koji će tačno u podne izvesti ples uz muziku Johana Štrausa Slepi miš. Organizatori Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova uz podršku opštine i Centra za kulturu. U petak i u subotu u Valjevu će biti održana republička smotra recitatora pod nazivom Pesniče naroda mog. Jedini predstavnik Staropazovačke opštine i to u kategoriji srednjeg uzrasta biće Andrej Simendić, koji nastupa prvog takmičarskog dana. Biće ovo njegov četvrti odlazak u Valjevo, gde je prošle godine završio na petom mestu u svom uzrastu. U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova u petak uveče će biti otvorena samostalna izložba radova Zorice Opavski, slikarke i predstavnice Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Biće to njena šesta samostalna izložba na kojoj će prikazati najnoviji ciklus od 17 radova pod nazivom Emotivni dnevnik. Ali s obzirom na to da je u pitanju njeno prvo predstavljanje pred novopazovačkom likovnom publikom, na izložbi će se naći i retrospektiva njenih dela. Otvaranje je zakazano za 18 časova uz prigodan program u kome će nastupiti Boris Babi, koperski pevač, a izložbu će otvoriti Milan Pijevac, dugogodišnji kulturni poslanik. Fudbaleri Dunava poraženi su Starim Banovcima u 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina od Radničkog i Sremske Mitrovice sa 3-1. Radnički u Novoj Pazovi pobedio Radnički iz Zrenjanina sa 5-2, a Omladinac iz Novih Banovaca je savladao Sakulama Borac sa 1-0. U derbiju 27. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi izgubila od Kabela iz Novog Sada sa 2-1. Podunavac iz Belegiše pobedio Slogu u Temerinu sa 1-0, a Sremac u Vojki Hajduk iz Čuruga sa 4-3. Jadran je u Golubincima u 27. kolu Sremske lige pobedio Borac iz Martinaca sa 1-0. Sutra sunčano i toplo, posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti. Najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Prijetno.